dobro večer. Danas je 23. oktobar, pratite dnevnik radio televizije Gračanica. Ovo su sve najvažnije vesti dana. Radne grupe za međustranački dijalog bez stranaca postigli načelni dogovor o završnom dokumentu poboljšanju izbornih uslova. Predsjednik Aleksandar Vučić učestvovao je na sastanku radne grupe za međustranački dijalog o poboljšanju izbornih uslova. Novosti prenose. Predsjednički izbori bit će raspisani 3. marta, a održani 3. aprila. Predsjednik Centralne izborne komisije prekinuo je sednicu nakon žustre polemike predstavnika pokreta Samoopredjeljenje i Demokratskog saveza Kosova. Energetska kriza u Evropi i svetu nije zaobišla ni našu zemlju, ali situacija u Srbiji je stabilna, izjavila ministarka Mihajlović. Koronavirusom u Srbiji zaraženo 6.748 osoba. U srpskim sredinama na Kosovu registrovano 65 novih slučajeva. Sutra oblačno vreme, temperatura do 17 stepeni. U nastavku dnevnika o ovim i mnogim drugim informacijama govorit ćemo opširnije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić učestvovao je na sastanku radne grupe za međustranački dijalog bez stranaca o poboljšanju izbornih uslova. Članovi radne grupe za međustranački dijalog bez stranaca postigli su načelni dogovor o završnom dokumentu o poboljšanju izbornih uslova, a potpisivanje se očekuje sljedeće nedelje, izjavio je predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić. Boško Obradović kaže da Dveri neće potpisati dokument dok ne vide njegovu završnu verziju. Ovo danas je bio završni sastanak. Mi smo danas završili raspravu. Ostaje da tim koji vodi Dejan Đurđević iz vlade Srbije pretoči u papir dodatne predloge koje smo čuli i koje je prihvatio predsjednik Vučić, rekao je Dačić. Ono što je sigurno, to je predsjednik Vučić, ja mislim, najavio još prošle godine u oktobru kad sam ja biran za predsjednika Skupštine, kada je on imao sednicu svoju u stranačkim organima i najavio da će izbori da budu u 3. aprila 2022. godine. Tako da to nije nikakva sada istorijska vest, ali u redu. Evo, možemo kažemo da je danas je informisano, još jednom smo ponovili sve to, da će 3. aprila biti izbori. I tačno su ponovljeni rokovi kako su predviđeni ustavom i zakonima, a to znači za predsjedničke izbore. Postoji jasno utvrđeni rok da predsjednik Narodne skupštine je u obavezi da raspiše predsjedničke izbore 90 dana prije isteka mandata predsjednika Republike. To je otprilike negde 2. ili 3. mart. Znači, nismo se još konkretno bavili tim pitanjima. S druge strane, za parlamentarne izbore i za gradske izbore postoji rok da se ti izbori raspisuju 45 dana pre održavanja. Ako su izbori 3. aprila, znači to je negde otprilike sredina februara. A dotle mora i da se raspusti Skupština Srbije. Predsjednik Centralne izborne komisije Krešnik Radonjići prekinuo je sednicu tog tela nakon žustre polemike predstavnika pokreta Samoopredjeljenje i Demokratskog saveza Kosova o optužbi za zloupotrebu glasova na lokalnim izborima održanim 17. oktobra, prenosi Ekonomija online. Povod za polemiku Samija Kurtešija iz pokreta Samoopredjeljenje i predstavnika Demokratskog saveza Kosova Florijana Dušija o manipulaciji u vezi sa glasovima jeste odluka Centralne izborne komisije sa prethodne sednice o ponavljanju izbora na biračkom mestu u Kosovu Polju. Po već dobro poznatoj taktici držanja Srba sa Kosova u stalnom strahu, izazivanjem provokacija, upadima specijalaca na sever, hapšenjima i nasiljem, iz Prištine su u petak još jednom zazeckali oružje. Kosovski premijer Albin Kurti ponovo je zapretio stvaranjem kosovske vojske i to u punom kapacitetu. On je na prijemu novih 180 članova kosovskih bezbednostnih snaga u Uroševcu rekao da je zato povećani budžet Ministarstva odbrane, a sve kako bi se zaštitio suverenitet i teritorijalni integritet. Dok Kurti poručuje da će to doprinijeti očuvanju mira za Beograd i naše sunarodnike, nema dileme da će ova paravojska protivna svim sporazumima zapravo biti još jedna varnica koja može da zapali ceo region. Pukovnik Kosa u penziji Ljuban Karan kaže za novosti da proces transformacije KBS-a u vojsku za nas nije ništa novo i da opasnost ne leži u tome što to forsira Priština. Mnogo je veći problem što guraju i neke velike sile pre svih Sjedinjene Američke Države, Nemačka i Turska, koje su i glavni pomagači i donatori u stvaranju vojske. Karan ukazuje da koliko ulagali, uvećavali i ojačavali kosovsku vojsku, ona nije pretnja za našu armiju.
Problem je što ta vojska neće služiti zato da, recimo, vojno osvoje sever Kosova, već da pokuša da isprovocira Srbe, a Srbiju uvede u neki vid sukoba prvo sa KFOR-om, a samim tim i sa NATO-om. Aktuelna energetska kriza u Evropi i svetu nije zaobišla ni našu zemlju, ali situacija u Srbiji je stabilna jer imamo dovoljno energenata za snabdevanje građana kao i za industriju, izjavila je potpredsjednica vlade, ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović i dodala da su u ovom trenutku problem cene po kojima će se narednih mjeseci nabavljati prirodni gas i struja. Međunarodni monetarni fond je potvrdio prognozu te međunarodne finansijske institucije da će srpski BDP ove godine iznositi 6,5%. Ova institucija navodi da je snažan ekonomski oporavak u toku, da je podržan značajnim političkim odgovorom vlasti uprkos nedavnom porastu slučajeva COVID-19. Očekuje se da će se fiskalni deficit 2022. godine smanjiti na 3% BDP-a kako oporavak bude nastavio da sazreva, što će pomoći u obnavljanju finansijske odbrane Srbije. Srpski privrednici učestvovaće od 1. do 4. decembra na Međunarodnom opštem privrednom sajmu Tirana International Fair 2021, koji se održava u glavnom gradu Albanije, saopštila je Privredna komora Srbije. Za srpsku privredu Albanija je tržište sa značajnim mogućnostima sa kojim se beleži višegodišnji rast robne razmene, kaže Aleksandar Radovanović, rukovodilac Centra za regionalnu saradnju u Privrednoj komori. Znatan broj domaćih privrednih subjekata planira da osnuje predstavništva ili investira u Albaniji. Prema posljednjim podacima, koronavirusom u Srbiji zaraženo je još 6.748 osoba, među testiranih 21.383 uzoraka. Od posljedice infekcije preminulo je 60 osoba, na respiratorima je 282 pacijenta. Od večeras u 22 časa svi gosti u ugostiteljskim objektima morat će da imaju COVID propusnice. Uloga inspektora danas i sutra će biti savjetodavna, a od ponedjeljka počinje kažnjavanje. Na terenu će biti oko 2400 inspektora, kaže ministarka Marija Obradović, i poručuje građanima da će ovo samo olakšati život. Predsjednica koordinacione komisije za inspekcijski nadzor ministarka Marija Obradović iz RTS rekla da su sve inspekcije uključene u nadzor nad primjenom obaveze da se u ugostiteljskim objektima mora imati COVID propusnica. Ne možemo da se igramo sa ovom uredbom. Dakle, ukoliko ima ljudi koji ne posjeduju zeleni sertifikat posle 22 časa u zatvorenom ugostiteljskom objektu, zatvorit ćemo na 24 sata. Ukoliko se sljedećeg dana ponovi isti slučaj, naravno idemo dalje još u rigorozniju meru i ide novčano kažnjavanje od 300.000 za pravna lica, za odgovorno lice, nešto manja suma i naravno 5.000 dinara za građane ukoliko se ne pridržavaju mera koje su važile i ranije. Dakle, COVID propusnica je samo da vam olakša život. Ne uvodimo nikakvo posebno niti maltretiranje građana, niti vlasnika lokala i ugostitelja. To je sve važilo i do sada. Ministarstvo prosvete saopštilo je da odluka online nastavi spomenuta na sednici kriznog štaba nije doneta i naglasilo da bi ona mogla da stupi na snagu u svim školama isključivo ako bi ključni parametri pokazali znatno pogoršanje situacije. Ministarstvo je podsjetilo da će se naredne nedelje u 4 lokalne samouprave u Srbiji nastava za srednjoškolce odvijati po kombinovanom modelu. Na Kosovu je u posljednje 24 sata zabeleženo 16 novih slučajeva koronavirusa, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Kako je objavljeno na Facebook stranici Ministarstva, u posljednjem danu testirano je 2280 uzoraka. Također, u istom periodu izlečena su 33 pacijenta, trenutno su aktivna 464 slučaja koronavirusa. A od prethodnog preseka u srpskim sredinama na Kosovu registrovano je 65 novih slučajeva koronavirusa. Od posljedica ove bolesti preminula je jedna osoba, saopšteno je iz kriznog štaba opštine Kosovska Mitrovica. Kako se navodi u saopštenju, u istom periodu testirane su 173 osobe. Trenutno je aktivno 249 slučajeva koronavirusa.
U Beogradu su se večera sastali srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Na pitanje šta očekuje situaciju u Bosni i Hercegovini i da li će Srbija imati posljedice ako Amerika uvede sankcije Srpskoj, Vučić je rekao da se sankcijama ne rešava nijedan problem. Dodik je najavio da će predsjednika Srbije upoznati sa trenutnom političkom situacijom u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj i da ne traži od Vučića podršku u celosti, ali da očekuje razumevanje. Radost je velika služiti i moliti se sa onima koji imaju čistu dušu, sa onima koji imaju istinsku i pravu veru, a to jeste naša vera, poručio je patrijarh Porfirije u manastiru Miloševac u Prijedoru. Veliki broj vernika okupio se u prijedorskom naselju Čirkin polje u manastiru Miloševac kako bi dočekali njegovu svetost patrijarha srpskog Porfirija. Povodom završetka građevinskih radova na manastiru i pokrivanja manastirskog konaka upriličena je prigodna svečanost, a prvu liturgiju služio patrijarh Porfirije zajedno sa episkopom Banjalučkim Jefremom uz saslušanje svih sveštenomonaha, sveštenika i đakona Srpske pravoslavne crkve. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da je današnja prva liturgija u manastiru Miloševac kod Prijedora, koji je služio patrijarh Porfirije, veoma važan događaj za čitavu regiju, Srpsku pravoslavnu crkvu i pravoslavlju u celosti. Dodik je podsjetio da je ovdje pre 300 godina srušen manastir, ali da to zemljište koje se zvalo crkvena na svu sreću niko nije uzurpirao za druge potrebe. On kaže da Prijedor zaslužuje jedno novo pravoslavno obeležje i da je manastir Miloševac mjesto koje živi kroz istoriju. Grčka kancelarija za vezu u Prištini saopštila je da pojedinim kosovskim karatistima koji su se uputili na Kipar na takmičenje, ulaz u Grčku bio onemogućen jer nisu imali Schengen vize. Povodom medijskih izveštaja o tome da je kosovskoj reprezentaciji u karateu bio onemogućen ulaz u Grčku, Kancelarije za vezu Grčke u Prištini navela je da je juče tim kosovskih karatista ušao u Grčku drumskim putem iz Severne Makedonije, odakle je odletao na Kipar gdje učestvuje na 28. mediteranskom prvenstvu u karateu u Limasolu. Prelazimo na lokalne teme. Dom kulture Gračanica i Galerija umjetnosti Priština u ponedjeljak 25. oktobra ove godine u 19:00 u Galeriji Doma kulture Gračanica organizuje otvaranje izložbe slika i skulptura Predraga Dragovića pod nazivom Preko pepela. 65 slika i 6 skulptura čine široki stvaralački krug interesovanja ovog autora koji nastaje naporedo sa drugim njegovim likovnim interesovanjima i istraživanjima. Gračanička izložba Preko pepela sa prevashodno kosovskim motivima nastajala je 30 godina. Pokrovitelj izložbe je Kancelarija za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije i opština Gračanica. Sa oko 500 domaćinstava Prilužje je najveće srpsko selo na prostoru između Severne Mitrovice i Prištine. Opstali su na svome stanovnici ovog mesta uprkos brojnim problemima i često na neprijateljskom okruženju. Budućnost su mladi koji su neraskidivo vezani za svoje selo. Priča o Radomirovićima koji se na svoj način bore za bolji život nikoga ne može da ostavi ravnodušni. Rano je Slobodan Radomirović naučio da svaki korak napred u životu traži mnogo rada, odricanja, upornosti, ali i veri i ljubavi. Radio i radi najteže poslove, kako bi za sebe i suprugu Jovanu obezbedio egzistenciju. Ne žali se, ne kaže da mu je teže nego ostalima. Pred njima još jedan izazov. Na placu koji je poklonio stric, grade svoj dom. Neće više biti podstanari. Ja radim sve živo privatno. Radim i građevinu i ovdje po selu kad me zove. Sve živo radim. Moj raj, sve živo radimo. Da bi mogao da preživim, da stignemo, da završimo kuću. Ja se nadam da hoćemo, dosta se trudimo, ali zdravlje sam. Složno je selo, pomažu komšije, drugovi. Privremeni organ opštine Vučitrn više puta donirao je građevinski materijal i pomogao novčano. Uporan je, bori se i oko dece, danas je problem te bele kuge veliki i on isto se bori oko toga da što pre dobije prinovu, tako da ćemo mu pomoći. Nadam se da sljedeće godine da mu obezbedimo kupatilo komplet, iako možemo da usredimo i fasadu s polja i on je već možda susednut. Iz sela Berevce u Sirničkoj župi Jovanu je sa 16 godina u Prilužje dovela ljubav. Lepo je selo, kaže, ima dobrih ljudi, ali i teških trenutaka. Ipak Prilužje se ne ostavlja.
Nadamo se da ćemo da završimo ovo, da ćemo da stvorimo našu familiju, da imamo neku malo bolju budućnost. I to je. A jeste razmišljali da odete odavde? Ne. Ne, nismo razmišljali. Ja barem ne i moj suprug, to jest i naša familija i moja familija što je sada ovde. Nismo razmišljali da idemo odavde. Mada neki kažu da postoji negde bolje, ali bolje nema nigde. Ne želim da prodajem, ne želim da idem odavde. A zdravlje možda bude bolje vreme za sve nas, ne samo za mene. Imam i mnogo generacija koje ne rade starije od mene odavde, ali ljudi ne prodaju kao pojedini što, na primjer, prodaju, idu dalje i na kraju ostanu ništa, nemaju iza sebe. Prodaju, pa nije stekao lako da bi on mogao da proda i da otidne. Da stekao, ne bi prodao, sigurno, verujte mi. Odrastao sam ovde, imam prijatelje, drugove, što mogu da se oslonim, ja na njih, oni na mene. I porodica cela mi ovde. Ne planiram da idem odavde, iskreno. Da sam hteo za bolji život u Srbiju, mogu da otinem da radim, ali da se vratim uvek ovde. Ovde sam vezan mnogo, tu mi svi moji. Uprkos brojnim poteškoćama, Srbi su pri ruži opstali. Radomirovići su samo deo odgovora na pitanje kako. Pšenica je, pored kukuruza, najzastupljenija ratarska kultura u Kosovskom Pomoravlju. Nakon više godina stvorili su se idealni uslovi za setvu strnih žita. Sledi prilog kolega iz Radio Televizije Puls. Kiša koja je prethodnih desetak dana padala u Kosovskom Pomoravlju posle više od dva meseca sušnog perioda dobro je natopila zemlju, što će izuzetno doprineti da se setva pšenice i ostalih strnih žita obavi na vreme. Međutim, ja preporučujem da se sada izvrši najpre osnovna obrada zemljišta, odnosno oranje na dubini do 20 cm, koliko je dovoljno za nesmetano i ravnomerno i blagovremeno nicanje pre svega pšenice. A nakon toga može se sačekati još nekoliko dana, a to tvrdim upravo zbog poštovanja optimalnog roka. Na teritoriji Kosovskog Pomoravlja optimalni rok za setvu pšenice i ostalih strnih žita jeste od 25. oktobra do 10. novembra. Tako da ima vrlo dovoljno vremena, jer nije preporučljivo sejati pšenicu kada je zemljište previše vlažno. To je zbog toga zato što će početkom naredne godine, odnosno kada se pojavi vegetacioni period, odnosno kad počne vegetacioni period u proleću, doći će do enormnog razvoja korovskih biljaka. A mi znamo da korovske biljke nanose više štete nego zajedno najopasnije bolesti, najopasnije štetočine vezano za ratarske kulture. Jovanović ratarima preporučuje da koriste naše poznate sorte kao što su Pobeda, Kragujevačka 56 i Renesansa, koje su visokorodne, otporne na bolesti i poleganje. Ističe da nekoliko godina unazad poljoprivrednici seju strane sorte žita koje daju dobre prinose, ali su podležne bolestima koje nisu bile zastupljene na našim prostorima, među kojima je najopasnija žitna pijavica, odnosno lema melanopa, kako je nazivaju stručnjaci. Sutra u prvom delu dana oblačno vreme, a posle podne se u svim krajevima očekuje razvedravanje. Vetar će biti slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura kretaće se od 1 do 8, najviša dnevno od 11 do 17 stepeni. Toliko u ovom izdanju dnevnika. Hvala vam na pažnji. Želim vam prijatno večer. Doviđenja.